Srbiji ponovo preti epidemija malih boginja. Obavezna vakcinacija protiv morbila opala je za skoro 30%. Da li će deca postati najveća kolateralna šteta neodgovornih roditelja? Može li nam se ponoviti epidemija malih boginja iz 2017. godine? Koja deca ne mogu da budu vakcinisana iz zdravstvenih razloga? Kako roditelje edukovati o MMR vakcini? U kojim zemljama sveta je ova vakcina obavezna u kalendaru? To su sve pitanja za Dragoslava Popovića, predsednika Udruženja za javno zdravlje Srbije i savjetnika UNICEF-a za imunizaciju. Dobar dan, dobrodošli. Hvala. Upozoravaju pedijatri, upozorava batut, ali se apeli izgleda za vakcinaciju ne čuju. I da li su male boginje i mala briga, kao što misle neki od roditelja? Ne, apsolutno nisu mala briga. Male boginje su velika briga. Mi smo u situaciji kad imamo epidemiju koja je krenula iz Smedereva, međutim imamo slučajeve i u Novom Sadu i Beogradu. Posebno zabrinjava to što su ovi urbani centri sada, što su se boginje identifikovali ovim urbanim centrima, jer se u toj populaciji male boginje brže i šire. Naravno da nisu mala briga, velika je briga svima nama. Rješenje na našu sreću je jednostavno i to je što prije vakcinisati svu onu djecu koja su starija od 12 mjeseci, znači 12 mjeseci i jedan dan, prvom dozom MMR-a, time se rizik da će oni da obole ili rizik za drugu djecu jako smanjuje. I gdje smo mi sada? Pre mjesec dana, pomenu ste i vi sada, proglašena epidemija u Smederevu. Može li nam se ponoviti ono što je bilo 2017. 2018. A bila je epidemija? Nažalost, može. Mi imamo jako loš obuhvat već 3 godine za redom, a nama se epidemije, inače ako pogledamo unazad, ponavljaju svaki 5 godina i mislim da smo mi sad u situaciji da uradimo nešto što će nas izvući iz tog nekog ciklusa za neki duži period, a nadam se i zauvijek, jer je i naš cilj, kao što je cilj cijelog evropskog regiona, da se ova bolest eliminiše, to jeste da nema slučajeva među djecom. Vakcina postoji i ona je rješenje za to. I kažete, urbane sredine vas brinu. Situacija je posebno alarmantna u Vojvodini. U Novom Sadu procenat vakcinisane dece MMR vakcinom je najniži i evo ako je, prema ovom izveštaju Instituta za javno zdravlje Vojvodine, uzrast od 12 do 15 meseci prvu dozu MMR vakcine primilo je svega 25% dece. To je apsolutno nedopustivo. Jednostavno, mi moramo da znamo da naš cilj, znači cilj koji smo mi kao zdravstveni sistem postavili, je 95% obuhvat. Na teritoriji Srbije mi imamo nekih 75%. To govori da većina roditelja još uvijek vakciniše svoju djecu, ali je to nedovoljno, a sredine kao što su Novi Sad postaju time što je taj obuhvat zaista nedopustivo nizak, postaju moguća žarišta. I dobro, kada vi sve sad ovo sagledate, imamo ove podatke i MMR vakcina, ona je obavezna u Srbiji, tako. Ali unazad nekoliko godina, i to ne samo zbog ove pandemije s kojom smo živjeli posljednjih 2,5 godine, broj vakcinisane dece je manji za 30%. I sad, ako ne možete ići u vrtić bez da vam je dete vakcinisano, brojni roditelji su odlagali, išli alergolozima, imunolozima, raznim specijalistima kako bi dobili te neke potvrde. Ima nekih saznanja i da su mnogi te potvrde nekako i krivotvorili. Imate li vi ta saznanja? Moram da naglasim, nama je loš obuhvat i drugim vakcinama. Obuhvat MMR vakcinom je još gori nego što je prosjek sa ovim drugim vakcinama i to zabrinjava jer su morbile upravo bolest koje se najbrže vraća i to je ono zašto smo mi zabrinuti za to. Vi ste potpuno u pravu, pandemija jeste napravila problem time što jedno vrijeme je fizički su neke pedijatrijske ustanove bile nedostupne, pogotovo po domovima zdravlja. S druge strane, u nekim sredinama su pedijatri bili prebačeni na
u COVID sistem, tako da tu postoji to jedno opravdanje koje nije naravno opravdanje. Ali i pre COVID-a je počeo da pada. Tako je. Sa MMR-om smo imali tu situaciju duže vremena. Ta situacija se provlači već od 90-ih kada je lansirana ta neka priča oko autizma i MMR-a i mi smo pokušali da napravimo nekoliko mjera da izađemo iz te situacije. Jedna od tih mjera bila je i obaveznost vakcinacije, a druga je bila upravo ta kontrola prilikom ulaska u kolektiv. Kad vi treba da donesete potvrdu da ste vakcinisani od MMR-a kad dijete ulazi u kolektiv, znači bilo da je to vrtić ono sa 3 godine, bilo da je to škola. Međutim, ono što nije dobro, to je što se sada sve to na neki način razvodnilo, česte su zloupotrebe i tome moramo stati na kraju upravo iz toga što mi radimo time medveđu uslugu, ne samo toj djeci nego i ostalim. E dobro, ali šta je to kod roditelja da plašite se vakcine, ne plašite se bolesti? To je nešto što je zaista problem u komunikaciji i na neki način to je nešto što je rezultat onog uspjeha vakcinacije koje smo imali. Mi više ne vidimo te neke bolesti i jednostavno mislimo da sad nema potrebe da se vakcinišemo. Međutim, ovo je upravo slučaj sa morbilama kada mi imamo to vraćanje bolesti svaki 5 godina, a upravo se nama je u tih 5 godina nagomila ono 20% svake godine, mi dobijemo u stvari jednu generaciju djece koja su nevakcinisana i ona postaju žarište te nove epidemije. E dobro, i ako kažemo, a rekli smo malo pre da je imunizacija u Srbiji obavezna, imate li uopšte podatak da je neko od roditelja kažnjen što nije vakcinisao dete? To je veliki problem i ja nisam za to da se ide sa tim mjerama, međutim, očito je da ni ono što postoji u zakonu, a to je da u slučaju kada roditelj odbije vakcinaciju, on se šalje inspekciji, inspekcija piše prekršajnu prijavu i roditelj može da se kazni prekršajno, ali s tim roditeljima treba da se radi, da te neke nedoumice i zablude koje oni mogu da imaju, Šta su im najveće nedoumice? One su, kad se radi o MMR-u, prvenstveno bile vezane za pojavu autizma. Apsolutno ne postoji veza između MMR vakcine i autizma. Ne postoji veza između autizma i bilo koje druge vakcine. Mi o autizmu nismo dovoljno znali, mi sada to znamo i vrlo je jasno da autizam i simptomi autizma kod djece koja, nažalost, obole od toga, se ispoljavaju vrlo rano, mnogo ranije nego što oni prime tu vakcinu. Ono što jeste činjenica, a to je da i ta djeca sa autizmom, možda ovo zvuči onako okrutno, ali zaista je tako, i ona djeca koja imaju autizam dijagnostifikovan i oni trebaju vakcinaciju jer virus ne bira da li ta djeca imaju neki drugi problem, ona su za njih kao i svako drugo dijete. Jasno. E sad, ako se vratimo na ovu 2017. 2018. kad smo imali epidemiju, 5000 je bilo mališana zaraženo, umrlo je 14 od njih. Tada je se negde povećao broj vakcinacija. Da li mi sad dolazimo u taj apsurd da sad treba ponovo da izbije epidemija, da ponovo stradaju mališani kako bi se neko opametio da odvede dete da ga vakciniše? Mislim da mi kao odrasli, kao roditelji, kao zdravstveni sistem zaista ne radimo dovoljno za tu djecu, to ostaje. Ono što se sada dešava to je da apeli koje smo mi imali u toku proteklih par mjeseci roditeljima izgleda da funkcionišu. Date nalog primarnoj zdravstvenoj zaštiti, znači domovima zdravlja, da prođu kroz kartone, da vide koja djeca su propustila vakcinaciju, da se roditelji kontaktiraju direktno. Apel je da svi roditelji naprave taj jedan korak, ako su pozvani da se odazovu, ako nisu pozvani da oni pozovu svog pedijatra da zakažu vakcinaciju i da omoguće da njihovo dijete primi tu prvu dozu.
Druga doza koja je isto tako potrebna, ono ćemo kasnije. Ovo je sad jedna hitna situacija u kojoj treba reagovati, jer mi još uvijek imamo vremena da spriječimo epidemiju. I sad kada pričamo o malim boginjama, ajmo da podsjetimo sve ljude. Koliko traje njihovo lečenje? Ja moram prvo da kažem ono, jedan dio ovog apsurda koji ste vi spomenuli, to je da ljudi imaju otpor prema MMR vakcini, a da istovremeno samo 25% ljudi znaju protiv koji bolesti je ta vakcina daje. Naime, ona se daje protiv tri bolesti, mali boginja, rubeole i zaušaka. To su sve tri ove takozvane dječje bolesti, ali sve one su jako ozbiljne, zavisi od toga u kom periodu života obolite od toga, ali niko nema razlog da oboli jer postoji vakcinacija. Male boginje su dugo vremena i danas su na globalnom nivou jedan od vodećih uzroka smrtnosti djece. Ja ponavljam uvijek kad sam prvi put otišao u Afriku da radim tamo, ljudi su mi rekli da postoji običaj da se ne daju imena djeci prije nego što epidemija malih boginja prođe kroz selo. Pa onda ko proživi, preživi, on dobije ime, ko ne preživi, njega je Bog uzeo. Mi danas imamo jednu situaciju da imamo izvanrednu vakcinu, znači potpuno istu koja se koristi u najrazvijenijim zemljama ovog svijeta i koja nije dostupna, opet moram da kažem, velikoj većini, nažalost, djece širom svijeta. I mi imamo situaciju u kojoj sa vakcinama koje danas imamo, sa sistemom koji danas imamo, možemo da omogućimo djeci da njihov rast i razvoj od prvog dana do treće godine života, kada je najvažniji period kad se radi o njihovom rastu i razvoju, bude bez ovih bolesti. Svaka ta bolest u suštini dovodi do toga da se razvoj djece ili zaustavlja ili vraća unazad, da to nikome ne treba. I dobro, a kako to da male boginje do sad nisu iskorenjene? Upravo zbog ovoga što mi govorimo danas, one su iskorijenjene u regionu Amerike, znači Sjeverna i Južna Amerika iskorijenila eliminisala male boginje. Cilj evropskog regiona je bila eliminacija. Međutim, ovaj rast nepovjerenja koji se zaista tokom pandemije usložnio još više je doveo do toga da smo mi vraćeni unazad nekoliko godina, da je obuhvat pao u mnogim zemljama i da mi imamo zaista danas problem sa malim boginjama u velikom broju zemalja. Opet govorim, rješenje je vrlo jednostavno. Nadam se da ćemo mi u Srbiji pokazati kako to može brzo da se uradi. Da, ajde se nadamo. Ali je li MMR vakcina jedina preventiva? Da vam kažem, jeste. I postoji ona jedna priča koju smo mi čuli od svojih roditelja, a ovi današnji roditelji vjerovatno od svojih baba ili već ne znam koga, da se nekad kao vodila djeca da se namjerno prokuže MMR vakcinom. To je apsolutno nedopustivo. To nosi jedan ogroman rizik i to se radilo u vrijeme kada drugog rješenja nije bilo. Ali i tada, u to vrijeme, kad je to bila na neki način praksa, mala djeca, pogotovo oni do godinu dana, su se čuvala da slučajno ne dođu u dodir sa djecom koja su imala male boginje. Da. I vi sad imate danas i ljude od 20, 25, 30 godina koji nisu se također vakcinisali. I oni pitaju se da li mogu oni sad da se vakcinišu, a nisu preležali boginje. Ja moram da dam dva odgovora na to pitanje. Prvi je, mi sada zaista imamo prioritet djecu do 5 godina i to prvom vakcinom. Ovo govorim iz pragmatičnih razloga jer mi moramo da budemo svjesni da nije jednostavno doći do velikog broja vakcina. Odgovor na vaše pitanje jeste da njima treba isto tako MMR. Ako su slučajno preležali male boginje, ja moram da napomenem da rubeola u trudnoći dovodi vrlo često do toga da se prekida trudnoća, jer rubeola je zbog uticaja virusa rubeole na plod. Znači, sve žene treba da uzmu ovu vakcinu prije nego što se odluče na trudnoću. Kod dječaka, zaušnjaci vrlo često rezultiraju upalom testisa,
upala testisa može da dovede do steriliteta. Sve su to dodatni razlozi zašto treba da više pažnje posvetimo ovoj vakcini. I deci. Ali ajde, samo mi odgovorite da li ovi treba da prime od 25-30 godina. Ja se nadam da ćemo mi da dođemo, oni definitivno nisu prioritet u ovoj situaciji. Nadam se da ćemo doći u situaciju da možemo da ponudimo i njima vakcinu i smatram da bi to bilo apsolutno potrebno. Ali evo, Amerikanci, vi ste rekli, oni su ih iskorenili u tom regionu. Amerikanci idu i korak dalje i njihov centar za kontrolu i prevenciju bolesti dao je preporuku da se stariji od 65 godina vakcinišu bar jednom dozom vakcine protiv malih boginja. Da li bi ova populacija u Srbiji trebalo takođe, znam šta je prioritet, ali kad se steknu uslovi da primi? Naše nacionalno tijelo za takozvani NITAG, koji je vrhunski skup stručnjaka, se upravo prije 15 dana oglasio po tom pitanju. Upravo zbog toga, zbog istorije morbila u našoj zemlji, zbog istorije vakcinacije u našoj zemlji, mi smatramo da ta generacija je tokom života imala u nekom momentu kontakt sa morbila virusom, da oni imaju u svojoj imunskoj memoriji odgovor na taj virus i da su oni mnogo manje u riziku nego bilo koja druga populacija. Trenutno ta vakcinacija kod nas neće biti preporučena. I evo za kraj, recite mi koja deca i zbog čega ne bi trebalo ili ne bi smelo da prime ovu vakcinu? Vrlo je mali broj djece koja ne bi trebala da prime tu vakcinu. Mi govorimo o 1 ili 2% djece ukupno, a mi danas imamo situaciju da 30% djece nismo vakcinisali ovom vakcinom. To se prvenstveno odnosi na djecu koja imaju potvrđene imunodeficite. Ovo je ipak živa vakcina i apsolutno se ne odnosi na onu djecu koja imaju neku alergiju, neku alergiju na jaja, neku alergiju na neku autoimunu bolest i slično. Jako je važno da imamo prave informacije, da konsultujemo pedijatra i da se ponašamo onako kako naša stručna uputstva, koja zaista moram da kažem su jako dobra, ali se nažalost uvijek ne držimo se svi toga. Ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru i u nadi da se neće ponoviti ni 2017. 18. godina, ali da će se broj vakcinisanih povećati. I poziv roditeljima da to urade koliko je danas. Hvala vam. Da. Hvala.